Ovih dana trebala bi završiti vremenska nepogoda poznatija kao babine huke. To je vrlo nestabilno vrijeme, vrijeme kada se proljeće bori sa zimom. Babine huke počinju nakon zimskih toplotnih valova i traju od pola devete do pola desete sedmice poslije Božića, otprilike od 10. do 17. marta ove godine i nešto duže, sve do srijede. Za vrijeme babinih huka često će u jednom danu više puta da se izmijeni sunce, kiša, snijeg, pa kiša i snijeg zajedno i tako po cijeli dan dok traju, a sve je to praćeno vjetrom. Po narodnoj meteorologiji smatra se da ukoliko se ne ispušu tri bure marta, ispuhat će se tokom ljeta i to tako da jedna traje 8 dana, jedna 2 dana i posljednja 24 sata. Priroda je savršeno nestabilna kada govorimo o vremenskim prilikama. Uvijek je sve sklono promjenama u zavisnosti od položaja atmosferskih pritisaka na određenom području. Ukoliko zima nije bila jaka, kažu ni ljeto ne može biti lijepo. Naime, 2014. godine je bila izuzetno topla zima, jedna od najtoplijih koje pamtimo, a onda ljeto puno kiše, promjenjivo, često svježe kada govorimo o temperaturama zraka tokom dana. Imali smo dobru zimu 2012. godine, veliki snijeg, dosta minusa i onda je ljeto bilo požarno, vrelo, nepodnošljivo. 2018. godine smo imali izuzetno toplu zimu. Nakon toga došlo je poprilično nestabilno ljeto sa puno kiše. Ovo pravilo nije držalo vodu 2007. godine kada je bila izuzetno topla zima, a onda je došlo izuzetno vrelo ljeto i veliki toplotni talas krajem jula kada su temperature recimo u Mostaru dostizale 43 stepena. Temperaturne inverzije i tri toplotna vala u narodu zvana džemre donijela su skoro pa ljetne temperature i izmamila prve pupoljke i behar. Koliko će val hladnoće i snijeg poremetiti situaciju, ostaje da vidimo. Jagočevina, ljubičice, visibabe, kačuni su ostali pod snijegom. Pupoljci na drveću koji su počeli da se otvaraju doživjeli su predproljetni stres, ali ostaje nada da sevdalinka o snijegu koji je pao na behar ove godine neće imati realizaciju mimo pjesme.